Referisanju su prisustvovali predsjednik Narodne skupštine Vladimir Orlić, predsjednica vlade Ana Brnabić, ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić, zamjenik predsjednika Skupštinskog odbora za odbranu i unutrašnje poslove Aleksandar Marković, kao i najodgovornije starešine Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. Posle analize predsjednik Vučić rekao je da je danas ustanovljeno mnogo toga dobrog što je urađeno, kao i da su sagledani i svi nedostaci, a razgovarano je i o dodatnom opremanju naoružanjem i vojnom opremom. Morat ćemo mnogo više da se usredsredimo i opredelimo za dobijanje novih sredstava iz odbrambene industrije Srbije, dakle, kao što smo isporučivali Pasarse, Lazare, Miloše, Gvozdike, Male Miloše, dakle, besposadne platforme, tako ćemo i na bespilotne letelice i dronove u narednom periodu, pre svega domaće proizvodnje, da se usredsredimo i mnogo toga da uložimo u dalji rast životnog standarda pripadnika vojske. Na nas i dalje negativno utiče, iako smo imali veći broj primljenih nego ljudi koji su napustili vojsku Srbije u poslednje dve godine po prvi put posle mnogo decenija, nismo zadovoljni i zato smo išli sa povećanjem primanja od 25%. I ja ću na dan državnosti 15. izdati naredbu kao vrhovni komandant, a zatim načelnik generalštaba Vojske Srbije raspisati konkurs za prijem mladih momaka i devojaka u specijalne jedinice Republike Srbije, gdje ćemo ići do 5000 ljudi. Biće prijem, dakle, biće dodatno snaženje i jačanje naših istaknutih specijalnih jedinica kao nivo 1, dakle 72. specijalne brigade, 63. padobranske i jedinice Kobre, nivo 2 u okviru bataljona kopnene vojske i uglavnom izviđačkih jedinica i nivo 3 u okviru četa, u okviru brigada izviđačkih jedinica, dakle imat ćemo N1, N2 i N3 u okviru tih 5000 ljudi, gdje će minimalno, odnosno početna, gdje će osnovna plata biti preko 200.000 dinara, što znači da sa svim dežurstvima, prekovremenim radom i svim ostalim će plata ići čak i do preko 320.000 dinara. Ministar Vučević je nakon referisanja istakao da je Ministarstvo odbrane zadovoljno pre svega postupanjem i načinom organizacije, sposobnostima, ali i sa moralnog i patriotskog aspekta pripadnicima Vojske Srbije u kriznim momentima u vezi sa bezbednosnom situacijom u pokrajini Kosovo i Metohija. Pozitivno ocenjeno, a ja ću da dodam da sam veoma zadovoljan kako su pripadnici Vojske Srbije, govorim i oficirskom i podoficirskom kadru, govorim i o profesionalnim vojnicima, ali i civilnim licima koji su angažovani u jedinicama Vojske Srbije, izvršili sve zadatke po osnovu naredbe predsjednika Republike kao vrhovnog komandanta, a tiče se ili ticalo se podizanje nivoa borbene gotovosti zbog eskalacije situacije stanja na terenu, na prostoru Kosova i Metohije. Tako da smo mi veoma zadovoljni, nikad nam bolje nije bio odziv, nije bilo nikakvih poruka i aktivnosti koje bi uticale na stanje morala, borbenu gotovost, opremljenost, osposobljenost pripadnika Vojske Srbije koji su bili angažovani u konkretnom slučaju, odnosno na tim zadacima. Tako da to ocenjujemo kao veoma, veoma dobro, vrlo povoljno i naravno analiziramo i ono što treba da unapredimo. Nije sve idealno i niko ni ne predstavlja da je sve idealno, ali je zadovoljavajuće sa perspektivom daljeg unapređenja osposobljenosti, obučenosti, opremljenosti Vojske Srbije. I ono što je nesporno deo zaključka današnjeg sastanka, Republika Srbija će nastaviti intenzivno da ulaže u odbrambeni sistem naše države, to znači da jačaju svi kapaciteti i Vojske Srbije i drugih odbrambenih struktura. U okviru godišnje analize kojom je rukovodio general Mojsilović, sagledani su i ocenjeni stanje i sposobnosti Vojske Srbije u prethodnoj godini, borbene mogućnosti jedinica kopnene vojske, ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane i teritorijalnih snaga, kao i stanje bezbednosti u zemlji i okruženju od uticaja na operativne sposobnosti Vojske Srbije.
Zaključeno je da je u 2022. godini nastavljeno jačanje Vojske Srbije u skladu sa smernicama Vrhovnog komandanta za izgradnju operativnih i funkcionalnih sposobnosti za period od 2019. do 2023. godine, da je Vojska Srbije realizovala sve postavljene zadatke i u praksi pokazala da su vojnici i starešine visoko motivisani, osposobljeni i spremni da zaštite državu i građane. Na referisanju su iskazane potrebe i predložene mere za dalje unapređenje sposobnosti Vojske Srbije kako bi ona ostala faktor stabilnosti, mira i odvraćanja od oružanog ugrožavanja spolja.